Pratite program radio televizije Stara Pazova, slede vesti dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić prisustovaće sutra popodne otvaranju autoputa Miloš Veliki na deonici od Obrenovca do Ljiga. Otvaranjem novog autoputa koji će spojiti Obrenovac i Čačak, građani će moći za jedan sat da stignu do zapadne Srbije ili iz tog pravca do srpske prestonice, a cilj ulaganja u infrastrukturu, kažu ekonomisti, odavno je prestalo da bude stvaranje dobrih uslova za komforan i dobar život građana, već neophodan uslov za ekonomski razvoj države. Ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović izjavila je da će nova deonica autoputa na koridoru 11, koja će sutra biti otvorena, zameniti takozvanu magistralu smrti na Ibarskoj magistrali, omogućiti ulaganje investitora duž autoputa i doprineti razvoju turizma. U obnovu i opremanje zdravstvenih ustanova koje bi trebalo da se završe u naredne 4 godine biće uloženo 1 milijardu evra, pišu novosti, a direktor Kancelarije za javna ulaganja Marko Blagojević kaže da je ovim projektom obuhvaćeno oko 100 ustanova širom Srbije, od domova zdravlja do kliničkih centara. A medicinske sestre će već za 3 do 4 meseca imati novo povećanje plata, rekao je danas ministar zdravlja Zlatibor Lončar gostujući na televiziji Pink. Policija je u Sremskoj Mitrovici uhapsila 38-godišnjeg PP, kod koga je pronašla oružje i municiju, kao i manju količinu marihuane, saopštilo je Ministarstvo unutrašnjih poslova. Prilikom kontrole kombija marke Volkswagen, kojim je upravljao osumnjičeni, policija je pronašla pištolj sa 4 metka u okviru, a u pretresu njegovog stana puškomitraljez, pištolj sa 6 metaka u okviru, veću količinu municije različite namene i kalibra, kao i manju količinu marihuane. Po nalogu nadležnog tužioca, PP je određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti doveden u više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Najbolji teniser sveta Novak Đoković plasirao se u polufinale Masters turnira u Cincinnatiju, pošto je noćas u četvrtfinalu pobedio Francuza Luku Puja sa 2-0. U nedelju sunčano i toplo, vetar slab promenljivog smera, najniža temperatura od 10 do 18 stepeni, najviša dnevno od 29 do 32 stepena. Informacijom o vremenu završamo vesti. Vama hvala na pažnji i prijatno.